Ljeto i ljetne večeri idealna su prilika za uživanje u muzici, a jedan nesvakidašnji muzički događaj nedavno su priredili učenici osnovne muzičke škole iz Živinica u klasi magistrice Monike Tadić. A Monika Tadić, naša gošća u nastavku. Srdečno pozdrav, Monika, dobrodošli. Hvala vam na pozivu bolje vas našla. U najavi već na početku emisije sam kazala da pripre, pripremate još jedan muzički događaj to je solistički koncert jednog vašeg učenika polaznika centra za kulturu iz Lukavca Benjamina Džambića ili tako tako je dosta aktivnosti ovih dana toplo ljeto Jeste, jeste, jeste. Zaista uh, moram da kažem, malo je bilo turbulentno o, o, <laughs> ovih zadnjih par dana i zadnjih mjeseci uh, od marta, od pripremanja samog za takmičenja i nadalje, pa sve do završetka. Nastave, uh, da. Jeste, i nastave i kao kruna svega toga je naš koncert klase koji se održao od 10.6. u I, BK, BKC u, u mm -hmm. To je zapravo postalo jedna vrsta tradicije. Tako ili je. tako? Tako je. I kako je izgledao? Jeste li zadovoljni? Kakav je bio repertoar? Što ste vi učenici odabrali? Pretpostavljam da zajedno birate program. E, apsolutno. <laughs> Prije svega na samom početku školske godine mi odaberemo taj program. Odnosno ja im ponudim određene kompozicije koje trebamo da savladamo u toku školske godine. Pored onih što trebaju da budu tehničke vježbe i sve ostale stvari koje moraju da savladaju radi bolje njihove i tehnike i izražaja pijanističkog tona i sve to. Uh, tako da, uh, u biti, one su uživali dok to izvode. Moram to da naglasim. To je najvažnije, Mere, to na... da. Jeste, to je najvažnije od svega. Uh, tako da, koncert je bio stvarno raznolik. Uh, buhvatili smo epohe od baroka, klasike, romantizma, pa čak i modernog doba. Pa i neke obrade uh, iz filmske muzike smo također susudili so malo da uzmemo kao četveroručno, znači za klavirom duo. Uh, tako je da je bilo zaista jako lijepo i bogato karaktera. Šta oni najčešće biraju? Šta im se najviše dopada? Koje kompozicije, koji periodi? <laughs> <laughs> jako dobro pitanje, zaista. Uh, pošto su oni jako mladi, jeli dječica, oni vole brze kompozicije njih malo uspavljuju. Zabavljiv, da, Nisu baš ljubitelji sporih kompozicija, onako malo melodičnijih. Ima i takvi đaka ne mogu reći da nema, ali većinom one traže zaista da je to nešto virtuzno, brzo, poletno, da mogu pokazati svoju brzinu, da je energično, jednostavno sprem godina. Da. A... Kažete, nije bilo treme s obzirom da oni nastupaju i na brojnim takmičenjima, dugo se pripremaju i na međunarodnim takmičenjima i u našoj zemlji. I jesu li oni bili zadovoljni? Je li im bilo zabavno? Zapravo, vi kažete da je cilj upravo da djeci bude zabavno. Da, prije svega treba da bude to jedno jako lijepo iskustvo. Da oni tu ne svate sve ni kroz igru, ali je bitno da, da svate na taj način da im je to uh, relaksirajuće nešto što je zapravo i samim tim bolje uče, bolje grade sebe kao osobe, uh, rade na sebi prije svega na na svom unutrašnjem uh, uh, sluhu, da kažem na prostim riječima, uh, na svojim emocijama, na na svoju koncentraciju i mnogo toga što muzika uh, u njima zapravo to uh, uh, pro, kako da kažem Uh, jednostavno budi to u njima. Oni to razvijaju na taj način i potrebno jednostavno da to razvijaju da, na tako da, da bi bili postepeno iz godine u godinu sve bolji i bolji jer program ide sve zahtjevni i zahtjevniji kako odrastaju. A bilo je jako lijepo i teško, mogu vam reći, spremiti sve to za ta takmičenja, ali su one svi u biti jako zadovoljni. Evo kažete, bilo je jako teško spremiti ih, mnogo truda, zalaganja, odricanja. S obzirom da su oni osnovci, moraju pratiti i nastavu u osnovnoj školi. Koje metode koristite zapravo? A ja sam čula da ste vi i profesorica, magistrica klavira, a, koju traže brojni učenici, iako im klavir ne bude u osnovnoj muzičkoj školi u Živinicama, iako im dakle, klavir ne bude prvi izbor. Šta to radite, kako primjenjujete, koje metode, tehnike? Pa mogu vam reći da vam je zanimljivo pitanje, zaista. Pa možda i nemam tačan odgovor na to. Ja prije svega idem ka tome da ono što radim, radim s ljubavlju. I to sve što ja radim s ljubavlju prenosim tako kroz djecu. I vjerovato to djeca osjeti i onda oni međusobno to prenesu jedni na druge. A i mislim da kad sviraju, da se to zaista vidi. Da oni ne sviraju da se to mora odsvirati, nego to radi iz ljubavlju. Da to pokaže da se zapravo posvećuju maksimalno tome, ne samo iz nekog da mi je da budem prvo mjesto, ali ne znam, da budem uspješan, sve to je lijepo, divno, ali oni to rade da prvo svoju dušu ispune. Da. Zaista je tako. Da. I mislim da je taj kvalitet, ta dubina toga ono što ih privlači kod mene. Ona je kvalitetan i duboki, da kažem, neki rad da je stvarno, ja sam jako stroga, <laughs> ja, stvarno, ja sam nasmijana, ali ja kad radim, ja zaista volim da se to radi kako treba, perfekcionista sam i volim da to dovedem do savršenstva, da bude zaista od početka do kraja kako treba. I oni to primjećuju, primjećuju i oni sami to zapravo ponovo, kroz mene, kako ja to radim, zapravo ja to nesvjesno njima učim i ih na taj način da bilo što, ne samo sad u muzika, nego bilo što što rade, znači da rade na taj način da bude to stvarno kvalitetno i prije svega da su oni zadovoljni sobom. Pretpostavljam da koristite i neka iskustva koja ste stekli dok ste vi bili djete i svirali, pa onda jest, znate što i kako jest, primijeniti. Jeste, apsolutno to moram da se zahvalim ovom prilikom svojim profesorima, profesor Slađane Dedić, koja je isto profesor klavira u Tuzli, moje profesorici Neđmio Meče Hajić koja je u srednjoj školi me učila, profesorci Svjetlani Čaidze koja je me učila na muzičkoj akademiji Univerziteta u Sarajevu i profesorci azred Medić koja me na magistarskim studijima učila također na Muzičkoj akademiji u Sarajevu. I vjerujte da kroz te škole, odnosno ruske pianističke škole, naučite jednostavno sve te stvari koje sad živite, taj dio, muzika je zapravo moj život. Jer ako ja nju ne živim, kako će djeca to osjetiti? Kako će bilo ko drugi osjetiti ono što ja volim, što ja radim, ako ja prva iz, iz svoje duše to ne osjećam? Jel' tako? Radite i pri Centru za kulturu Lukavac Jeste. i večeras koncert vašeg učenika Benjamina Džambića. Kako se on spremio, to je u pitanju solistički koncert sami dakle, na sceni. <laughs> eh, jako, jako zanimljiva je to priča. Benjamin Džambić uopšte ne ide u muzičku školu. Dakle, on je to uh, samostalno došao na ideju da upiše jeli, klavir nedavno prije dvije do tri godine počelo zapravo studio klavira u Centru za kulturu Lukavac. I ta ideja kao ideja je zaista sjajna. Mnogo džaka je do sada okupila, a jedan od njih je i Benjamin. I vremenom kako je krenuo rad, kako smo krenuli od nule, od nule da kažem, od starta, kod Benjamina sam primijetila to da jednostavno ima veliki kapacitet za razvoj, za dalji razvoj kroz muziku da ga zanima muzika, da jednostavno voli to. E, I samim tim kako se to sve razvijalo, kako sam ja tu ljubav po, nekako njemu prenijela kroz sve te stvari, onda je on sam počeo da se zanima. Samo se razmotalo to u klupko. E, također moram da kažem, nedavno smo bili na prijemnom za srednju muzičku školu. Dječak koji nema osnovne muzičke škole za pola godine, dakle ovo drugo polugodište, je spremio sa program koji treba za prijemni, prijemni ispit. ispit u srednju muzičku školu i ovom prilikom zaista mi je drago što je i prijemljen. I Čestitke. smatram, Zajsta. hvala puno, Izvrstno. smatram da je veliki trud uložen, kako s moje strane, tako i s njegovog. S njegove strane, jer je više satno iscrpljuće i vježbanje zaista po 5-6 sati dnevno. Velika posvećenost. Velika posvećenost njega prije svega tome, a onda samim time i mene kao njegovog mentora, profesora, da to zaista ispadne sve u najboljem redu. Čak je uspio da savlada neke kompozicije koje treba jeli, do jako lijepog, ne želeći savršenstva, ali jako lijepog nivoa. Još on treba da radi da se razvija, što će i raditi. <laughs> za takmičenja, to sam tjela da kažem. I ove godine je on, kao moj džak, išao na četiri međunarodna takmičenja u Muskala Brčko, čini mi se da je... Samo malo se sjetimo. Tuzla je bilo, Sinfonija di Sale. U Doboju je također bilo školsko takmičenje Marcos Portugal i u Sarajevu Sergij Rahmanjinov osvojio tu dvije prve i dvije druge nagrade, što je zaista jako za pohvalu za, za dječaka, moram tako reći, dječaka mog koji e, je polaznik odnedavno i takav zaista e, dobar uspjeh ostvario u kategoriji koja je zaista onako poteška. I svi oni koji dođu večeras u Lukavac, ali u 19 sati koncert, u, u Centru počinem. za kulturu, Tako. moći će da se uvjere u Benjavinom talenati vaš i trud i rad i vas i njega. Monika, hvala lijepo što ste bili naša gošća. Ja vam želim uspjeh u radu još ovako talentovanih i posvećenih učenika. Hvala vam puno.